I nastavljamo dalje sa zadacima iz oblasti aromatičnih ugljovodonika. I sljedeći zadatak kaže: benzen dobijen dehidrogenizacijom cikloheksana, zapremine 151 cm kubni i gustine 0,779 grama po cm kubnom, podvrgnut je kloriranju. Dobije se 120 grama derivata hlora. Odrediti prinos reakcije. Dakle, imamo dve reakcije. U prvoj reakciji krećemo od cikloheksana, dehidrogenovanjem ili dehidrogenizacijom cikloheksana dobijamo benzen i tri molekula vodonika. Ono što imamo u startu jeste zapreminu benzena i gustinu benzena. Dakle, 151 cm benzena i gustina mu je 0,779 grama po centimetru kubnom. Ono što također imamo jeste hlorbenzen koji smo dobili hlorovanjem benzena, što je ujedno i druga reakcija, dakle benzen plus hlor, dobija se hlorbenzen i izdvaja se hlorovodonik. Dakle, ono što smo dobili je 120 grama hlorbenzena, a ono što treba da izračunamo jeste stvarni prinos i onda da uporedimo procente stvarnog i ovog koji je dobijen. Dakle, u koraku pod 1 iz gustine i zapremine preko formule ρ je jednako mr kroz v dobijemo ukupnu masu rastvora benzena, dakle 0,779 puta 151 jeste 117,6 grama benzena i to je ono što je količina benzena, odnosno masa benzena koja učestvuje u hlorovanju, dakle 117,6 grama benzena i onda prosto postavimo proporciju 78 grama benzena prema 112,5 grama brombenzena, 117,6 prema x i uradimo spoljašnje sa spoljašnjim, unutrašnje sa unutrašnjim, ukupno 169,6 grama hlorbenzena. Dakle, ono što je stvarni prinos ove reakcije je 169,6 grama benzena, a ono što smo dobili je 120 grama, što se razlikuje i sada računamo koji je to procenat. Dakle, 169,6 grama prema 100%, 120 prema x, ponovo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, ukupno 70,7% je prinos reakcije. Idemo na sljedeći zadatak. Koliko je potrebno grama benzena da u reakciji sa 11,2 decimetra kubna hlora pri normalnim uslovima nastane monohlor benzen. Dakle, reakcija substitucije, elektrofilna aromatska substitucija, reakcija između benzena i hlora u prisustvu FeCl3 kao katalizatora, pri čemu se